Astar ver yamala. Hadi. Hadi be. Astar ver yamala. Bas hadi bas hadi be. Hadi be. Evet, siga staka. Da mu pomogaš samo da... Hajde be! Hajde! Ne možemo, evo, ona ne si leknuo, gdje ti je prije. Ona sad si leknuo, ti je prije. Ona leknuo. Ona ne se veđa. Ona mora. Nego uzbara. Averi piyasa. Averi astarı. Astarı ama Averi sargı piyasa. Averi prijatelj, ave naš je kurave, ave prijatelj. Koristite polja, pomoći koliko, ave malo.